Ovo pozdrav, ja sam Saša Delić. Bosna i Hercegovina potencijalno ide ka još jednoj kriznoj situaciji u kojoj dijelovi zakona o krivičnom postupku i oboveštenoj bezbjednostnoj agenciji neće biti ustavni, te se po njima neće moći postupati. Izvršna i zakonodavna vlasta što godinu dana nisu pravili odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i promijenili ove zakone. Može li nastati haos u radu istražilaca tužilaca sudova? kako i kada bi se ovo moglo riješiti, saznaćemo između ostalog u ovoj emisiji. Naši su gosti Josip Krupeša, ministar pravde Bosne i Hercegovine, Dejan Mektić, ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine. Dobrodošli, hvala lijepo što ste s nama. Gospodin Grubeša, odmah na početku da vidimo kako stanje stoji u ovom trenutku, kako se napravi presjek, gdje smo sada. U parlamentarnoj proceduri bilo je nekoliko, tačnije dva predloga zakona. Jedan je predlago SDA, drugi ste predlagali vi, odnosno HDZ. Gdje, gdje sada stojimo? Prije svega, dobar dan i vama i vašim gledateljima. Da, točno ste vi detektirali to jer ste pratili objektivno sve ono što se događalo vezano za zakon o kazanom postupku Bosne i Hercegovine. Mi smo nakon apelacije gospođe Krišto i odluke Ustavnog suda da se promijenu sporni članovi dobili zadatak od parlamentarne skupštine da na vječju ministara nađemo kako ćemo napraviti najbolje moguće zakonske rješenje. Vijeće ministara je zadužilo Ministarstvo pravde da napravi izmjene i dopune, odnosno da nas napravi nacrt zakona o kaznanom postupku i mi smo odmah napravili radnu grupu sastavljenu od relevantnih stručnjaka iz različitih institucija sa svih nivova vlasti u Bosni i Hercegovini i krenuli na posao. Skupina je radna napravila ono za što je bila zadužena, dostavila ministru na potpis prije nego što sam ja uputio na vijeće ministara. Materijal sam opremio svim potrebnim dokumentima, to su mišljenja, Uh, rađiti institucija i uh, odradili smo javne konzultacije prema jedinstvenim pravilima i propisima kako treba da se... Napravili ste predlog, on je odšao u parlamentarnu skupu, u parlamentarnu proceduru i nije dobio podršku. Uh, Moram vas ispraviti jedan, uh, samo jedan detalj. Uh, nije išao na, na, na parlament, on kao takav dolazi na vijeće ministara. Uh, mi smo na vijeću ministara imali dva zakona u paketu koji smo raspravljali, uh, jer je Ustavni sud donio odluku i o zakonu kazanom postupku i o zakonu obavištaju sigurnosnoj agenciji. Uh, kada se raspravljalo, odnosno kada se utvrđivao dnevni red na vijeću ministara, glasali smo o zakonu obavištaju sigurnosnoj agenciji, glasali smo svi za da dođe na dnevni red. Međutim, kada je se glasalo o zakonu kazanom postupku, uh, taj zakon se nije našao na dnevnom redu. Nažalost, evo ja sam preglasan po tom pitanju, tako da ono, mi nije bilo jasno zbog čega se to događa. Već na sljedećoj sjednici parlamenta mi je bilo jasno zašto se to dogodilo, zašto se nije našao moj zakon da, na njenom redu jer je se u parlamentu BiH pojavio, odnosno klub zastupnika SDA je predložio svoje zakonsko rješenje zakon o kazanom postupku i meni je to bila nekakva indicija, odnosno pokazatelj da su uh, zastupnici iz parlamenta BiH djelovali na predsjedavajućeg veća ministara kako se taj materijal ne bi uvrstio na dnevni red. Meni je, nažalost, uh, nesvatljivo ne da nismo imali priliku, bez obzira kakav je taj zakon, a je li dobar, je li loš, nije po meni prihvatljivo da se govori u medijima da nešto ne valja. Ako smo mi članovi vijeća ministara, ako smo mi ministri, ako smo na odgovornim funkcijama, trebali smo staviti zakon na dnevni red, raspravljati o njemu, vidjeti koje su to nedostaci, pokušati popraviti te nedostatke ako je to moguće i tada uputiti zakon u parlamentarnu proceduru da dolazi onako kako je i e, ispravno da zakoni dolaze, odnosno da se usvajaju. Da, dobro, to je procedura. Ajde vidjet ćemo kasnije o samom zakonu. Gospodine Mektiću, do čega ova situacija može da dovede u državi, u Bosni i Hercegovini? Pa vi ste u samom uvodu dobro konstatovali jednu činjenicu da ovo može da dovede do određene krize, ja bih rekao ne samo političke krize, već krize u okviru funkcionisanja pravnog sistema unutar Bosne i Hercegovine zato što je Ustavni sud osporio određene odredbe zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine i zakona o obaveštvenoj agenciji Bosne i Hercegovine i naložio da kažem, izvršnoj i zakonodavnoj vlasti Bosne i Hercegovine da te odredbe koje su bile sporne u roku od šest mjeseci uskladi sa odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Pod prijetnjom da poslije ti šest mjeseci Ustavni sud može donijeti odluku o prestanku važenja tih odredbi. Prošlo je dakle, skoro godina dana već, kako mi nismo uskladi, dakle ti šest mjeseci je davno isteklo. Mi smo nešto radili, pokušavali i tako dalje. Međutim, očigledno, da u ti šest mjeseci nismo završili taj posao i sada je na Ustavnom sudu da donese definitivnu odluku u smislu hoće li staviti on van snage te odrede. Ako bi Ustavni sud... Da, šta će se desiti To je veliki problem onda za funkcionisanje cijelokupnog sistema, bezbjednostnog, pravnog, pravosudnog i tako dalje, jer možemo doći u situaciju da veliki broj istraga koje su odpočete, ili koje treba odpočeti ili veliki broj, da kažem tako, sudski postupak koji se nalaze u nekoj fazi već pred sudom ili tužilaštvom bude zaustavljeno, bude osporeno, budu ti dokazi osporeni kao nezakonito i neustavno pribavljeni, odnosno prikupljeni ti dokazi i mogu da padnu i dođu u pitanje vrlo, vrlo ozbiljni predmeti koji zaslužaju da kažem tako, jedno brzo i efikasno procesuiranje, a posebno može da dođu u, u, u vrlo tešku situaciju predmeti koji mogu se odraziti na ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine. Konkretno mislim na krivišna djela koje imaju veze sa ekstremizmom, radikalizmom, terorizmom, organizovnim kriminalom, teškim slučajima korupcije. Šta onda to itd. znači za bezbednost građana? Pa naravno da bi to bio težak udarac na ukupnu bezbijednost građana, naravno da bi to bila jedna, jedna, jedna vrlo, vrlo ružna i negativna poruka na kraju krajeva da ne, po, ne funkcionše taj dio krivično-pravnog zakonodavstva na koji se, koji se na jednim posebnim mjerama, posebnim istražnim radnjama mogu prikupljati pojedine činjenice i pojedini dokaz koji sutra mogu da posluže u dokaznom smislu u toku određenog postupka. To bi bio jedan, jedan, jedan strašan udar na ukupnu bezbijednost građana, odnosno na ukupnu nesigurnost građana unutar Bosne i Hercegovine. Da li se, gospodine Grubiša, u ovim trenucima dogovorimo provode aktivnosti da se ovo sve ne bi desilo? Dakle, vaše ministarstvo, ministarstvo pravde je zaduženo da, da riješi ovu situaciju. Da li se nešto veće preduzima? Zapravo, do koga, do čega je u ovom trenutku kako bi se sve ove stvari mogle otkloniti izmjenama i usvajanjem izmjena zakona? Ono što sam ja i predlagao i što sam radio, sam rekao na parlamentarne skupstveni, jer su mi parlamentacije, odnosno zastupnički dom je dao mogućnost da se obratim svima i tada sam im rekao da je najbolje rješenje, pošto imamo dva predloga zakona, u parlamentu da je Ministarstvo pravde izvorno nadležno za izradu nacrta zakona, da se vrati u Ministarstvo pravde, da mi imamo ljude, imamo kapacitet, imamo mogućnost da napravimo jedinstveno rješenje koje bi moglo biti odgovarajuće, odnosno koje bi odgovaralo da se ne dogodi sve one negativne potencijalne mogućnosti o kojima je govorio ministar Mektić za vladavinu prava i pravnu državu. Mi smo sad u situaciji da čekamo šta će parlament odlučiti, šta će parlamentarna skupština napraviti. Na njima je da povuku poteze. Ministarstvo pravde je spremno napraviti onaj svoj dio posla za koji je zaduženo. Dakle, da li će parlamentarna skupština konkretno podržati prijedlog SDA, njihov prijedlog zakona? Dakle, na to mislite kada, šta će oni odlučiti ili vi ostajete i dalje po onom, pri onom svom prvotnom stavu, tekstu zakona? Gledajte, Ministarstvo pravde je napravilo tekst zakona, odnosno relevantni stručnjaci iz područja uh, prava su napravili zakon i mi smo takav zakon uputili na procedur. Proceduri se nije našao taj zakon na vječu ministara, nego je preko zastupnika HDZ-a se našao u zastupničkom domu. Mi u zastupničkom domu imamo prijedlog SDA, imamo prijedlog HDZ-a. Prijedlog kluba hdz ovi i zastupnika u zastupničkom domu je bio da se vrati Ministarstvo pravde, da se nađu u dodirne točke i da se uputi jedinstveni nacrt zakona u parlamentarnu proceduru. To je ono što mi sad čekamo, tražimo od, od zastupničkog doma da se to dogodi. A bilo je u javnosti i kritika na ovaj vaš prvotni tekst da se zapravo na neki način reću da je suština, pogoduje nižim nivojima, entitetskim nivojima, pa po tim izmjenama ne bi se dovelo u situaciju da se procesiraju entitetski zvaničnici, recimo eventualno za neku vrstu kriminala, da se njima pogoduje. I zbog toga je bio neprihvatljiv nekim strukturama. Pa ja sam iz tog razloga tražio da se taj zakon nađe na vijeću ministara, da se u okviru institucija razgovara o tim nedostacima eventualnim i da se ti eventualni nedostaci isprave. Ako postoje nedostaci, da se kaži koji su to nedostaci, da vidimo kako ćemo prevazići te probleme, Po meni nije bilo rješenje da se zakon ne nađe. Ovo što mi u medijima govorimo, što se čuju različite insinuacije, mislim da to nije dovoljno. Mislim da se treba u institucija stvari rješavati. Što je bilo sa kritikama koje su strane ambasade u BiH izdale na taj tekst? Imali su primedbe da nije po međunarodnim standardima. Kako tome pristupiti? Da li je to uticalo onda na ovakvu situaciju blokadama ili već kako je nazvati? Mi smo svi svjesni utjecaja međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Ja naravno podržavam rad međunarodne zajednice i zahvalan sam i na njihove podršci koju daju u sveokupnom napretku Bosne i Hercegovine prema euroatlantskim integracijama. I jasno da njihove preporuke su dobro došle i da bi trebali biti što više argumentirane. Ja ne bi komentirao nikakve paušalne izjave, nikakve posebne pisma. Sve dobronamjerne sugestije su dobro došle i treba ih ugraditi. Mislim, ponovo se vraćam na ono što sam ranije rekao, da se u okviru institucija Bosne i Hercegovine, jer po meni ne možemo mi tražiti sada neke stručnjake, odnosno relevantne sugovornike koji nama odgovaraju. Ako nam neko nije odgovarao, ne možemo reći da to a priori ne valja, da mi to odma odbacujemo. Mislim da o svim prijedlozima i rješenjima treba razgovarati, diskutirati. Općenito u BiH treba nam više komunikacije, više dialoga, više razgovora po svim pitanjima, pogotovo po ovakvim pitanjima od krucijalne važnosti, a radi se o vrlo bitno zakonskom rješenju. Ja, mišljenju. jasno, treba mnogo više razgovor dialoga. Je li ima argument da se pogoduje nižim nivojem ili entitetskim zvaničnicima? Pa ne znam po koji su to principi, koji su to nacrti, koje su to, to riječi koje to obrazlažu, koje to govore da je to tako. Mislim, ja to, taj dojam nisam stekao kada sam čitao zakon koji je, odnosno radi se samo o izmjenama pet članova zakona, ne radi se to o nekim velikim zakonskim zahvatima i ja bih volio čuti koji su to konkretni članci, koje su to konkretne rečenice koje kažu da se pogoduje nižim razinama vlasti. Gospodine Mektiću, šta biste rekli, je li u ovom slučaju stvar političke prirode ili je ipak na stručnom nivou kada imamo ovakvu vrstu blokade ili je situacija koju ste opisali da se može desiti u BiH? Blagorečeno, haos. Pa ide, dakle, može se desiti vrlo, vrlo ružna situacija, da kažem, nefunkcionisanje sistema i tako dalje. Mislim, ovdje u BiH, ali da će to nekoga posebno zabrinuti i da će neko to natjerati da prioritetno sjedni razgovara, rešava to pitanje i te probleme nisam, nisam siguran, nisam siguran. Neću da u potpunosti amnestiram i odgovornost savjeta ministara i mi smo, da kažem, u, u, od tog roka šest mjeseci koji da dao Ustavni sud, negdje pri kraju tog roka ovaj, e, posebno angažovali se da taj posao uradimo i dovršimo posebno. Ministarstvo bezbijednost, kad je bilo, bilo je zaduženo za zakon oboješteno bezbijednostnoj agenciji, on je prošao kroz savjet ministara, otišao u parlament dole. Mi smo u savjetu ministara predložili da se taj zakon usvaja u hitnoj proceduri, dakle da nema neke amandmanske procedure, ja, amandmana tako dalje. Ali evo vidite, parlament je raspravljao, raspravljao i onda donije odluku da ne prihvati hitnu proceduru, da stavi to u neku redovnu proceduru koja produžava u jednoj znatnoj mjeri e, mogućnost usvajanja tog zakona, što hoće reći da je stvar i političke prirode što govori da je političke prirode, jer su onda tu poslanici dali mogućnost da se na taj zakon daju omadmani, da se taj zakon na druge načine ovaj, prekraja i tako dalje. I rekao bih da ne postoji dakle, jedna kapacitet jedne do, dovoljno dobre e, političke odgovornosti kad je u pitanju, ne je u pitanju implementacija odluka Ustavnog suda. Vi ćete ne išći na desetine i ne znam već koliko e, odluka Ustavnog suda koje nisu implementirane, koje su e, mnogo važne isto tako za funkcionisanje, životno funkcionisanje unutar Bosne i Hercegovine i same Bosne i Hercegovine, nego najčet na situaciju da ni, ne postoji dovoljno političke odgovornosti od tog da može na nas jedan pravni haos, jedna Zna, značajno izražena nesigurnost građana unutar da, Bosne i Hercegovine, kažete, ali evo, očigledno da neko da, ne... Kome neko. bi, bi se atribuiralo neko? Ko je taj neko konkretno? Pa ja, koje su to stranke? Koji su to nosioci? Pa, pazite, ovaj, to su stranke, parlamentarne stranke. Sve stranke koje se nalaze u parlamentu, u predstavničkom domu, prije svega parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Teško je to sada, da kažem tako, prepisati isključivo nekoj poziciji za koju ne možemo ni definisati koja je pozicija u ovom momentu, koja je opozicija, ali ne postoji jedna stabilna parlamentarna većina koja stoji iza ovog savjeta ministara. I da kažem, to je više sada, ja bih to... Ovaj, e, e, i, i jedne takve svoje percepciju ili, ili neku vrstu zamjerke uputio prema predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine koji nije prepoznao, da kažem, svu moguću ili neće da prepozna sve moguću opasnost koja iz toga može da proizađe, olako drži do toga, više se povodi ili vodi određenim političkim interesima, dovodići to možda i u neku vrstu e, političke kampanje za predstojeće izbore, nego interesima e, bezbijednosti Zbjednosti. odnosno sigurnosti građana unutar Bosne i Hercegovine. A kako su sada, gospodine Gorbeše, procjene gdje smo u ovom trenutku? Da li ipak postoji nekakva nadeljna inicijativa da se ovako stanje riješi? Da li postoji neki drugi način da bi se moglo djelovati da ne dođe do haosa ako Ustavni sud a, a, odbaci ove... ove, ove dijelove koje je ranije ocijenio neustavnim? Pa prvo mislim da ne bi trebalo doći do kaosa kako ste vi ga nazvali i da ne treba to gledati potpuno onako beznadno situaciju jer postoje i druge metode prikupljanja podataka i postoje i druge modeli kako sud može djelovati na osnovu međunarodnih konvencija. Mislim da je pravo u Bosni i Hercegovini, odnosno na razini Bosne i Hercegovine, svjesno poteškoće koje se sad nalazimo sa nedonošenjem zakona i prijetjećom opasnosti od strane Ustavnog suda da se stave te pojedine odredbe zakona van snage i da su oni spremni odgovoriti na te probleme i da će premostiti ovu novu nastalu situaciju do donošenja zakonskog rješenja. Jeste razgovarali se na osvijecima pravosudnih funkcija? Kako ovaj misli se nositi sa ovim? Ovaj? Pa evo, i ovo vam i govorim na osnovu tih naših razgovora. Ja sam u komunikaciji sa pravosl nositeljima pravoslovnih tijela u onom kapacitetu koji nam dopuštaju i mi razgovaramo o svim pitanjima. Tako smo razgovarali o ovom pitanju. Oni su me uvjerili da imaju a, prilazno rješenje. Dakle, postoji prilazno rješenje, gospodine Mekciću. Čuli smo... Da, vite, pa, e, e, ja bih ovdje određene kritike, da kažem, ili nedovoljnu pažnju ili uputio i prema nosiocima posebno visokih pravosudnih funkcija. Jer, pazite, ako je IKO trebao da prvi primijeti da zakon o krivičnom postupu, pa ako hoćete i zakon o obojištvenoj agenciji, kad su u pitanju posebne te istražne radnje i mjere, onda je to trebao da primijeti Visoki sudski i tužiločki savjet koji neposebno nazire i kontroliše implementaciju iz krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i zakona o krivičnom postupku i da mnogo ranije čak i oni idu sa inicijativom da se uskladi to sa određenim međunarodnim konvencijama, sa međunarodnim standardima i sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Zbog čega nisu? Šta mislite? Pa ja pa je... mislim da oni da u, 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 svom, u, u čitavoj ovoj situaciji vrlo loše funkcionišu, ne bavi se pravim stvarima, ne bavi se ozbiljnim stvarima i problemima unutar pravosudne zajednice u Bosni i Hercegovini. Zato je opšta percepcija javnosti i svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini da pravosudni sistem nije efikasan, nije nije funkcionalan i ne daje svoj potrebni onaj doprinos E, e, u spostavljanju pravne države unutar Bosne i Hercegovine i vladavne zakona. Gospodine Grubeša, da li da li se nešto radi da bi se ovo promijenilo, kao kaže gospodin Mertić? Svi smo mi svjesni bila javnosti, svi su nezadovoljni radom pravosuđa, ali nitko nije spreman da daje nekakve pozitivne ideje i prijedloge kako bi se unaprijedilo pravosuđe. Ja sam legalisti, smatram da sve oni nedostaci koji postoje, a evidentno postoje nedostaci, da se mogu unaprijediti donošenjem i izmjenama i dopunama zakona. Kada smo radili na reformi pravosuđa kroz strukturalni dialog i kada smo tražili moguće modalitete, tražio sam od svih zainteresiranih strana, pojedinaca, organizacija ili institucija, da daju svoje prijedloge, da daju svoje rješenja, da daju sugestije. Vjerovali ili ne, nisam dobio niti jedan odgovor, niti jednu prijedlo, niti jednu sugestiju. Praktički kao da ministru pravde jedino treba donošenje zakona na razini Bosne i Hercegovine što se tiče pravosuđa. S te strane, to je jedno pitanje. Drugo pitanje je vrlo zanimljivo. Kada se tiče reforme pravosuđa u Bosni i Hercegovini, moram to ovdje jasno i nedvosmisleno reći, vrlo smo spori. Nekako kao da se bojimo napraviti prvi korak. Kao da se ono imamo nekakav strah ako se nešto promijeni da će se puljulja čitav sistem. To nije točno i trebamo se prestati bojati izmjena onih pozitivnih koraka. Daću vam primjer. Mi imamo zakon o plaćama i naknadama u sudskih i tužiteljskih institucijama gdje mi nismo promijenili zakon, a Bosna i Hercegovina plaća penale jer su nas Ti ljudi iz pravosuđa tužili jer je im je Ustavni sud rekao da su njihova prava ugrožena jer ne dobivaju ogrop, ne dobivaju troškove prijevoza. I u parlamentarnoj skupštini zakon stoji. Nismo ga promijenili. Zato se postavlja pitanje i odgovornosti kompeten... koliko ljudi su spremni, koliko znaju kompetentnosti. Ali vidite, ja se složio sa, znači do nekla složio što govori ovaj ministar e Grupeša, grubeša, Ali ko je trebao, evo sad on govori kad su uputili e, nekakav poziv, nekakav zakljiv da se dostave sve inicijative za izmjenu, promjenu, reformu, resetovanje ovog sistema, niko se nije, ovaj tu niko nije došao ni u jednom primjeru. Ali ja pitam gdje je bio visoki sudski tužilački savjet? On je trebao prvi da reaguje, da otklanja te anomalije i te probleme koji postoje u pravostavnom sistemu. Kad je u pitanju ove plaće, sudije, nosili pravosudne funkcije, si prvi pokrenuli tužbe protiv države zbog toga što im se ne plaća i ne daju neke beneficije u smislu toplog obroka, prevoza do posla i tako dalje. I visoko sudsko i tužbaški savjet je do sad čini se pokretao da o inicijativu dva puta da se promjene ovaj, e, zakon o sudovima, krivišni zakon i tako dalje, isključivo u smislu pridobijanja određenih materijalnih privilegija nosijacima pravosudne funkcije na emisiju prethodno smo posvetili radu Veste Vea nego da vidimo uh, izborna godina, izgleda politički problemi su na sve strane. Kako, da li se ome razgovara na vijeću ministara, u savjetu ministara? Različiti izgleda politički nivoji su u diskordiju, u nesuglasiju. Kako se ovo izgleda na, na vijeću ministara? Vas su iz Mostarskog ogranka HDZ-a prije nekih desetak dana zbog premještanja izbjeglica zatražili su vašu vašu smjenu. Dakle, gospodin i drugi ministri sjede iz HDZ-a. Kako sve to unutra u HDZ-u funkcioniše? Pa da vam kažem, što se mene lično tiče, bez obzira na sve te probleme i sve te pojave koje ste vi sada ovdje iznosili, mislim da mi od svih institucija, da kažem, ne mislim na neke nosioce ovih institucija, savjet ministara, možda čak i najbolje e, funkcioniše, još uvijek nemamo neki... Da, najbolje funkcioniše, ali evo šta se desilo? Zakon nije ni otišao sa Savjeta ministara u parlamentarnu proceduru. E, pa jeste, imamo, Ta, nemo, je se. Ne imamo, ne imamo mi problema. Pa, I u Savjetu ministara se osjeti da dolazi vrijeme izbornih kampanja. Izborne kampanje da smo daleko prije nego što je to potrebno ušli u izbornu kampanju i često i mi sad u Savjetu ministara sve više i više donosimo interese koje politički odgovaraju interesima pojedinih političkih partija. Ali kažem, još uvijek je to, možda najmanje se primećuje u Savjetu ministara, naravno znači da ima i svi ti primjeri koji, koji to govore. Nažalost, mi smo još u U, u političkom smislu nedovršeno, da kažem, tako društvo, mi... mi e, e, da, dosta je toga što mi, se treba raditi. Evo da pitamo gospodina Grubešu za utisak. Imamo još malo vremena oko funkcionisanja savjeta ministara. Evo, gospodin Mektić, za koga je iz vaše stranke zatraženo da bude smijenjen. I kako to funkcioniše? Pa pogledajte, možda je javnosti manje, manje upoznata sa činjenicom da je nas samo deset u vijeću ministara, a dolazi i nas deset iz pet političkih stranaka. Tako da je to ono vrlo zanimljivo da bez obzira na tolike naše različitosti, odnosno različitosti pripadanja različitim političkim partijama, da se mi te kako možemo dogovoriti. Prije svega, percepcija javnosti o politici, o političarima, posebno o ministrima, vrlo negativna, ali moram reći, mi smo i ljudi koji se i svađamo i podižemo tonove, i mirimo i razgovaramo i pijemo kave i dogovaramo. Tako da ono, mislim da je vijeće ministara, bez obzira, evo što sam ja tamo najmlađi i praktički mi svi mogu biti roditelji, funkcionira u onome uh, trenutku i onom, no, na onoj razini koja je inače u Bosni i Hercegovini. To znači? Pa to znači da idemo uh, vrlo sporo, uh, da nam treba više komunikacije, treba nam više dogovora, više razumijevanja, uh, uh, više nekad malo i suglasija I uh, mislim da, evo, i bez obzira na sve one poteškoće i probleme koje smo imali u ove tri godine našeg mandata od kad smo u sazivu, uh, može se istaknuti veći broj pozitivnih primjera nego negativnih. Dobro. Hvala se da tako vrijeme za emisiju isteklo, vam hvala lijepo što ste bili gosti Al Jazeera. S nama još je jednom u studiju, Asip Grubeša i Dragan Mektić. A ovo je emisija, poštovani gledalci, uvijek i na portalu. Ja ću da podsjetim, balkans.aljazeera.net. Hvala vam na pašnju. na